Božićno se odseje kod hrama Svetog Save tradicionalno okuplja veliki broj ljudi, a posebno mu se raduju mališani. Draga deco, dođite i ove godine da čujete drugare iz dečijih horova osnovnih škola Mladost, Đorđe Krstić, Milan Rakić, Mile Jabukica, Duško Radović i druge. Čućemo i hor predškolske ustanove 11. april, dečije horove Rastko i Orlić. Pridružite nam se od 4. do 28. januara u nezaboravnom druženju kod hrama.